najavio sam pravnu bitku i kao što uvijek kad nešto najavimo, onda to i napravimo. Priprema se upravna tužba koja će ići prema upravnom sudu i oko detalje oko te tužbe ćemo obavijestiti javnost vrlo skoro. Tako da ćemo, ta tužba će ići protiv natječaja HERA-e i jasno ćemo izdati argumente zašto smatramo da taj natječaj treba poništiti. Znači sve što se tiče, znači rekli smo već da ćemo imati ovu, ajmo reći, pravnu bitku, a s druge strane da radimo, to jest uprava GPZO-a radi sve pripreme da može ići u tržišnu utakmicu sa Međimurje plinom. Tu su ključni razgovori sa dobavljačima, jer je ključna cijena plina koju ćemo dobiti od dobavljača, jer znate da Gradska plinara Zagreb Opskrba preprodaje plin. Znači mi nemamo svoj plin, nego ga kupuje na tržištu da bi ga onda prodala građanima i poslovnim korisnicima. Tako da mi se malo se nekad i smiješne te kritike koje dolaze od oporbe i kažu kako je jako puno zaradio holding cijeli zbog Gradskog plinara Zagreb Opskrba. Ne, nije. Znači te stotine miliona eura su vam prihodi i rashodi. Rashodi za plin i prihodi od kupaca, a dobite vrlo malo ili nikakva. Tako da u tom smislu, ponavljam, ključni su faktor pregovori sa dobavljačima, tako da ćemo uskoro o tome sve informirati javnost. HERA je iznala neka pravila vezana za prebacivanje koje se moraju poštivati, ali o tome ću govoriti više kad ćemo govoriti o tužbi. Ujedinjujemo u centralni obračun plaća, do kraja ove godine svima plaće isplaćujemo kroz centralni obračun, a paralelno pripremamo javnu nabavu, dakle natječaj za ono što zovemo ERP, dakle cjeloviti zapravo sustav podrške za financije i računovodstvo, opet za cijeli grad. Prva faza toga u 25. opet će biti gradski ured i gradska uprava, nas 16 ureda i nakon toga ponovno rollout na svih 340 ustanova. Za sada ambiciozni plan je da do kraja 25. grad Zagreb napokon zakorači, da tako kažem, punopravno u 21. stoljeće što se tiče upravljanja, dakle, proračunom, potpune transparentnosti, svih informacija dostupnih i pravovremeno, točno, bez ikakvih mogućnosti, kako bi rekla, kreativnih vezano uz proračun. Tako da to je ogroman iskorak. Ono što iz perspektive koje je to bitno za građane, što ćemo biti efikasniji, bit ćemo transparentniji, zapravo će koštati manje upravljanje računovodstvom i financijama nego što košta sada. Biće više novca za ono što je građanima važnije. Tako bih rekla da je relevantnost riznice. Najveći sustav u Hrvatskoj koji ima potpunu transparentnost transakcija bankovnih sa računa grada Zagreba. Znači tu govorimo o zapravo 2, sad idemo u rebalans proračuna, tako da će to biti skoro 3 milijarde eura i gotovo 200.000 bankovnih transakcija koje u realnom vremenu možete vidjeti svatko koji je iznos u pitanju, kome je plaćen, od koga je plaćen, zašto je plaćen. Znači to je nešto što su počeli voditi i drugi gradovi, međutim mi smo apsolutno, država nema takvu transparentnost, mi smo najveći sustav u Hrvatskoj, ponavljam, sa gotovo 200.000 transakcija godišnje.